U pozadini funkcionisanja najvećih srpskih tabloida postoje brojni tajni dilovi. Reketiranje, poreske utaje, rad u korist političara, ucenjivanje političara samo su neki od javno objavljenih mehanizama funkcionisanja ovakvih medija. O ovome se gotovo ništa ne bi znalo da tabloidi prethodnih godina nisu ulazili u otvorene međusobne ratove i u ratove sa pojedinim političarima. Ipak pravi potres na tabloidnoj sceni dešava se 2015. godine kada sa otvorenim pismom Srbijo izvini oglasio vlasnik Kurira Aleksandar Rodić. Kao svedok pokajnik, navodno zabrinut za stanje nacije, Rodić tada iznosi tvrdnju da je bio pod pritiskom i ucenjivan da izbaci svaku ozbiljniju kritiku na račun vlade i premijera i da je pristajao na cenzuru. Kako navodi, sam je učestvovao u projektu ulepšavanja stvarnosti sa, citiramo, 80% drugih vlasnika medija, među kojima je naveo i Željka Mitrovića i Dragana Vučićevića. Do kojih granica sve ide može se videti iz tada objavljenog podatka da su vlasnik Pinka Željko Mitrović i vlasnik Informera Dragan Vučićević, zajedno sa Rodićem, učestvovali u izbornom štabu Aleksandra Vučića. Kao odgovor na pismo TV Pink pokreće 24-časovni program. Urednik Informera Dragan Vučićević dramatično upozorava javnost da se u Srbiji dešava državni udar. Danima traje afera u kojoj se objavljuju tajni snimci i montirani materijali. Prvo je Kurir svog bivšeg direktora Aleksandra Kornica predstavio kao kredibilnog svedoka, koji u vidno neuračunljivom stanju optužuje tadašnjeg premijera Vučića da mu je nudio novac za kompromitujuće informacije o Rodiću, vlasniku Kurira. Da bi osporio ovo svedočenje, vlasnik Informera na Pinku, kršenjem svih kodeksa ali i zakona, objavljuje podatke o zdravstvenom stanju Kornica iz psihijatrijske ustanove Laza Lazarević, a sve to komentariše i ministar zdravlja Zlatibor Lončar, koji sedi u studiju. TV Pink potom pušta tajni snimak u kome Kornic konzumira kokain. Povodom optužbi koje je izneo Kornic, ministar policije Nebojša Stefanović saopštava da je premijer Vučić prošao poligraf i najavljuje istragu o tome ko je i sa kakvim ciljem preko Kurira širio laži protiv predsednika vlade. Od istrage se međutim odustalo, jer kako je Stefanović kasnije rekao, nisu želeli da to izgleda kao pritisak na medije. Umesto da u ovom slučaju nadležne institucije reaguju na kršenje brojnih zakona i zloupotrebu medija u kojima su učestvovali i predstavnici vlasti i predstavnici tabloida i TV Pink, sve se zapravo završava pomirenjem, odnosno posetom Aleksandra Vučića redakciji Kurira i predizbornim intervjuom ovom listu. Dok javnost polako zaboravlja šta je ko kome rekao, u junu ove godine Aleksandar Rodić objavljuje novo pismo, sada pod naslovom Srbija se diže, gde najavljuje ulazak u politiku. Uređivačka politika lista ponovo se drastično menja. Kurir iz dana u dan Vučića naziva lažovom i diktatorom, ujedno kršeći sve novinarske kodekse. Kao po pravilu u odbranu ustaju Rodićevi nekadašnji saradnici, a sada vlasnici Informera i Srpskog telegrafa, iznoseći tvrdnju da je sve to pokušaj reketiranja, jer Rodić na ime poreza duguje 4,3 miliona evra, koje neće da plati. Ministri u vladi Srbije Kurir iz dana u dan nazivaju reketaškim listom i najavljuju istragu koja će to dokazati. U julu ove godine otpočela je poreska kontrola u listu Kurir. Računi lista su blokirani, ali bez obrazloženja šta se dešava. Od uvođenja blokade naslovne strane su se s vremenom promenile. List mnogo manje iznosi optužbe na račun predstavnika vlasti, a Vučić je ponovo dao ekskluzivnu izjavu Kuriru dok je boravio u Americi. Od pre nedelju dana Kurir više nije u blokadi i može normalno da funkcioniše. Javnosti do sada nije saopšteno šta je utvrdila poreska inspekcija. Niti su prezentovani dokazi o tome da se vlasnik Kurira bavi reketiranjem.